Poštovanje svima, dobrodošli na moj novi serijal na ovom kanalu koji će se zvati Srbija na euro. Danas će biti klip u kojima ću vam pokazati postavu i pokazat ću vam utakmice koje sam igrao do sad, pa da krenemo polako. Igrao sam sa Norveškom, pobedio sam ih 3:0 u Ligi nacija polufinalu i pobjedili smo Fince na penale 0:0 u finalu Lige nacija, to je play-offa za ulazak na Europsko prvenstvo. Znači, kao što vidite ovdje, pobjedili smo Norvežane sa 3:0 i Jović je postigao 2 gola, Kolarov 1. Solidna utakmica, sjajna utakmica, napadali smo, zaslužena pobjeda za nas. Protiv Finaca tu je bilo malo gušće, oni su bili jaki, dobro su se branili i mi također, ali njihov golman koji se zove Lukaš Hradecki fenomenalno je branio. Fenomenalno je branio, ima je dobro ocjenu da vam pokažem. Da, 7:4, fantastična ocjena. Samo da vidim da li mogu da pokažem koliko je odbrana imao. Sada ovdje teško analizi da vidimo players Hradecki, ali sada ne može da se vidi ovdje. Šteta. Možda može ovako. Saves, evo da. Imao je znači 6 odbrana. Sada ne znamo šta znači, ali nije bitno. Znači 6 odbrana i po 2, to su 10 odbrana ukupno. Fenomenalno je branio. Naš Marko Dmitrović, on je imao, da vidimo ovdje koliko on imao odbrane. On je imao samo 3 odbrane, ali više smo mi napadali. Više smo mi napadali nego oni. Tako da Mitrović je šutirao taj posljednji penal, postigao je taj gol, 5. penal je šutirao, pobjedili smo na penale, ja mislim 5:3 ili ne, ipak 1, 2, 3, 4:2, da 4:2, ali Mitrović je šutirao taj zadnji penal, tako da 4 ili 5 nije bitno. Uspjeli smo da pobjedimo Fince na penale. Tako da sada čekamo žreb, da gledat ćemo danas i žreb, vidjet ćemo ko će nam se pasti u grupnoj fazi. Znači da vidimo prvi šešir, Danska, Engleska, Francuska, Nemačka, Portugal, Španija. Tu bi najpoželjnije bilo da nam se padne Danska, ovi ostali su prejaki, tako da njih ne bi želeo. Da vidimo u drugom šeširu, Austrija, Belgija, Holandija, Italija, Ukrajina, Vels. Ovdje bih hvalio iskreno Austriju ili Vels. S Ukrajinom sam igrao, jedno sam pobedio u gostima 3:2, a drugu smo izgubili nesrećno 1:0, ali šta se radi. Tako da ovdje bih voleo Austriju ili Vels, vidjet ćemo. Treći šešir, Bugarska, Hrvatska, Grčka, Irska, Rumunija, Rusija. Ovdje bih voleo Bugarsku, Rusiju, može i Rumunija, a može i Hrvatska. Onako komšijski derbi. I mi imamo u stvarnosti šanse, znači ako pobjedimo u polufinalu, finalu Lige nacija, znači da igramo protiv Hrvata, također Čeha i Engleza, kao što znate. Bila bi to dobra utakmica, znači prvi put u istoriji bi igrali Srbija i Hrvatska na velikom takmičenju, na Europskom prvenstvu. Tako da idemo mi dalje. Mi smo u 4. šeširu zajedno sa Bosancima, Poljacima, Gruzicima, Švajcarcima i Turcima, pa da krenemo polako sa žrebom. Ja uvijek stavljam na automatic draw, tako da krenut ćemo upravo sada sa žrebom. Grupa A. U grupi A bit će Francuska, grupa B Danska, to bi bila poželjna grupa za nas, grupa C Portugal, grupa D Engleska, grupa E Španija, grupa F Nemačka. Idemo drugi šešir. Francuska, Italija, Danska, Austrija, kakva grupa. Portugal, Holandija, to ne bi bilo poželjno. Engleska, Bugarska, šteta, Englezi s Bugarima, Španija, Ukrajina, Nemačka, Belgija. Da vidimo Vels, kakva grupa, Danska, Austrija, Rusija, nevjerojatno ovakva grupa. Portugal, Holandija, Rumunija. Poljska s Englezima i Bugarima, Španija, Ukrajina, Grčka, Nemačka, Belgija, Hrvatska.
Francuska, Italija, Wales, Srbija. Nevjerojatno. Ne znam stvarno šta da kažem, ali ne znam. Malo sam iznenađen, malo sam i razočaran, ali tako da bit će ovo teška grupa. Biće ovo teška grupa, igrat ćemo sa Garethom Baleom, sa Italijanima i sa Mbappeom i Pogbom, Francuzima. Teška je grupa, tako da mi ćemo se boriti normalno, probat ćemo makar to drugo ili to treće mjesto koje znači vodi, ali moramo imati 4 boda ili možda 3 boda, ali sa najboljom razlikom, da bi bili treće mjesto i da bi uspjeli preko tog mjesta da se kvalifikujemo. Sad ću da vam pokažem i utakmice koje sam igrao i u kvalifikacijama. U kvalifikacijama sam igrao, znači znate ona grupa, kao u stvarnosti Portugal, Litvanija, Ukrajina, Luksemburg. Igrali smo jednu utakmicu prijateljsku, znači bratsku sa Crnom Gorom, 1-1. Dobra utakmica bila, dali su nam gol. Mi smo njima dali prvi minut gol, a oni nama u 89. čini se. A što se tiče ovih utakmica u kvalifikacijama, ovo nisam ja igrao protiv Portugala, znači to je sama odredila igrica da izgubimo 3-0. Poslije smo lepo počeli, znači pobjedili smo Litvance 2-0, Ukrajince u gostima 3-2, Luksemburg 3-0, 3 pobjede za redom i onda poslije te utakmice sa Crnom Gorom poremetili smo se i izgubili nesrećno od Portugala 1-0. Litvanija, protiv Litvanije 1-1 normalno, zato što su naši pali, posle te utakmice bili su razočarani i normalno slijedio je kiks. A onda poraz protiv Ukrajine 1-0 kući i to je malo bilo očekivano, ali šta se radi. I zadnje kolo, znači tu smo podigli malo samopouzdanje, dobili smo Luksemburg 2-0 i da, pokazat ćemo još taktiku za kraj. Znači, ovo je moja eksperiment taktika. Znači, s ovom taktikom nikada u istoriji, ja mislim, nismo igrali. Uvijek smo igrali sa krilima, tako, a s 2 špice smo igrali, to je bilo možda ne znam ja kada. Tamo možda kvalifikacija za one Euro 2008. ili 2010. ne sjećam se tačno. Ali, znači, ovo je neki moj eksperiment. Taktika je znači 4-4-2 Diamond, ali bez LM i RM, nego sa 2 crna. Normalno ovdje mi je igrao Matić, ali on se povredio umjesto Grujića. I Ivanović mi se bio povredio, znači nije mogao igrati za playoff Lige nacija, pa sam tu stavio Tomovića da mi igra. Znači on je trenutno najbolji drugi u igrici i desni back. Ne znam sad ovdje koliko ima zvezdice. Da, 2,5 zvezdice solidno. Solidno je to za rezervnog beka. Ivanović normalno naš najbolji bek. I štoper, može da igra štopera, ali normalno kod mene igra beka. Zato što je uvijek igrao beka i u Chelsea je igrao beka normalno. Tako da to je sasvim normalna stvar. Postava je normalno najjača, samo ovdje Matić umjesto Grujića, ta postava će vjerojatno igrati na ovom Euru, a vi pišite meni u komentaru, znači, koga bih mogao, dajte mi neki predlog koga bih mogao da pozovem nekog mladog igrača, na primjer. Ja sam se dvoumio između Vlahovića i između Strahinja Pavlovića, jednog od njih dvojice da zovem, znači da igraju na svjetskom prvenstvu. Pa vi pišite u komentaru koga od njih dvojice razvojem ili možda nekog trećeg, znači po vašem izboru. Samo da vidimo s kim ćemo igrati prvu utakmicu. Prvu utakmicu ćemo igrati, još se ne zna. Sad ćemo da vidimo s kim ćemo igrati prvu utakmicu. Prvu utakmicu sa Walesom, i nije loše, prva utakmica sa Walesom, druga sa Francuskom, treća sa Italijom. Znači prva utakmica će biti veoma važna, mora da se dobije ta utakmica i onda Francusku ili Italiji da čupamo taj bod ili sva 3 boda, kako bude, znači bilo sreće, vidjet ćemo i to bi bilo to. Pozdrav, naravno klikam.